وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دراجة ناش چوємо се, алхамдулиллах. Добре чуємо. Zahvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala milostljivom, samilostljivom koji nas je stvorio u najljepšem liku, podario nam nebrojeno puno blagodati koje svakodnevno, alhamdulillah, rabbil alamin, rastu. Jedna od najvećih blagodati je uputa na pravi put i pozivnica za dženet. Čim nas je Allah subhanahu wa ta'ala uputio na pravi put, dobili smo pozivnicu za dženet. I to se odnosi, inša Allah, na svaku koja je večeras prisutna, jer znamo, subhanallah, da dobra djela su samo od Allaha, subhanallah wa ta'ala, a nikako od nas. Neka je salavat i selam na našeg voljenog poslanika, salallahu alaihi ve sellem, kojeg je milostivi gospodar poslao kao milu svjetovima. Neka je salavat i selam na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve vjernike i vjernice koji ga slijede do sudnjega dana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dragi moje sestre. Evo večera se družimo na jednu temu koja vas je možda malo iznenadla. Obično se očekuju da su teme koje u sebi sadrže riječ Ramazan u Ramazanu ili dan, dva prije Ramazana, najkasnije sedmicu. Međutim, ja imam razlog zašto ovo večeras pričam i molim Allaha da se smiluje i nama i pomogne iz nas da budemo dosljedne sljedbence Kur'ana i Suneta, da naša zadnja djela budu ona djela koja će biti sebeb našeg ulaska u dženet bez polaganja računa. Sestre moje drage, nama u susret idu mubarek dan i najodobranije noći i najveća milost. Ti dani će nekog zateći na zemlji, a nekog ispod zemlji. Ne znamo ni jedna od nas u kojoj kategoriji ćemo biti. I jedno je sigurno, ako budemo u kategoriji vjernika, tada je sreća zagarantovana ma gdje mi bile. Kao što rekao malo prije, navikli smo da u toku Ramazana ili dan, dva prije slušamo razna predavanja, hudbe na temu fadileta samog mjeseca Ramazana, početku objave noći kadr, ponajviše o zakatu i sadakatu fitri ili nečemu slično, ali smo zanemarili jedan divni sunet zbog kog ja večeras pričam, evo, mjesec dana prije, subhanallah, a to je da su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabi radijallahu anhuma za mubarek mjesece pripremali puni 6 mjeseci, a drugi 6, neke predaje kažu 5 mjeseci ga ispraćali. Dakle, njihove pripreme za sami Ramazan nisu subhanallah na način na koji to se mi pripremamo. Zamislite koliko je to divna atmosfera i kakva euforija vlada u vjerničkim srcima koji žive između ispraćanja i dočekivanja najdražih gosta. Da li oni pričaju o godišnjim dovinama, o ekonomskim prilikama, tjelesnoj snazi, ne znam, nešto umorni, bolesni, iscrpljeni od korone ili ovim, onim, zauzetosti, da li su sebe otežavali ili olakšavali ovi prije nas? Šta mislite, da li su oni uživali u tim pripremama i ispraćajima ili im je predstavljalo, subhanallah, teret i želju samo da Ramazan prođe? Oni koji se pripremaju godinu dana, faktički su u pripremama ili u dočekivanju ili ispraćanju, sigurno, subhanallah, ne bi to tako radili da im je teret i da su želili samo da prođe. Činjenica da su uvijek na ovakav način živjeli između Ramazana do Ramazana drugog, samo od sebe to govori, subhanallah, to je dokaz da su oni znali da uživaju u ramazanskim čarima. Kad bismo napravili poređenje ovog modernog doba u kojem mi živimo, sigurno da bi se razočarale prvo same sebe. Nama su se Ramazani evo sveli na pripremu prvu noć teravije, obično se ono prvu noć teravije usput ide i u prodancu, ili prije teravije ili poslije teravije, zavisno od toga ukoliko je teravija, i tad se sprema za iftar. Godinama se situacija ponavlja i sve više se udaljavamo od ovog suneta i sve manje oni koji uopšte osjećaju čar Ramazana, a kamoli pouke i poruke iz njega.
sve više oni koji govore da nisu Ramazani kao što su nekad bili, da nisu Bajrami kao što su nekad bili. S druge strane, subhanallah, ako nešto zaključimo, bilo koja da nam ne odgovara situacija ili vrijeme, ili ako nam se ne sviđa nešto u našoj kući, jel da mi to promijenimo. Vam pamet je da godinu dana ili više godina pričaš, ne sviđaju mi se ove tapete, ne sviđaju mi se ove pločice, ne znam, ne sviđa mi se kuhinja, ne sviđa mi se tepih, zavjesa. I samo da to pričaš i ne pitaš se šta bi mogla da promijeniš. Mi uporno pričamo kako ne osjećamo čar ili slast Ramazana. Subhanallah, ja činim se da sam to spomenula prošle ili pretprošle godine, što se na nama ne primijeti da uživamo u Ramazanu, to je na stranu. Meni je žalosno što su to primijetili nemuslimani, što su to primijetili džahili, evo prvenstveno nemuslimani koji su godinama praktikovali maksuz, uzimali godišnji odmor da bi dolazili u Sarajevo u toku Ramazana. Jedna od tih je nekadašnja ambasadorca Slovenije koju veoma dobro poznajem, godinama smo u kontaktu, alhamdulillah rabbil alamin, i sjećam se da me je pitala jel se nešto promijenilo u kalendaru, jel ona dobila pogrešan kalendar, pokazala mi je kalendar u kome su bili zaokruženi ramazanski dani. Kaže da ja nešto nisam promašla, svake godine uzimam godišnji odmor za vrijeme Ramazana da bi uživala na baš čaršiji sa narodom koji odlazi na teraviju, vraća se iz teravije, ostaje dugo na večer, smiraju koji se osjeća u samom gradu, sada ne vidim nikakvu razliku da nisam promašila kalendar, da nešto nije u pitanju neka greška. Subhanallah, mi trebamo početi same od sebe da vidimo šta mi možemo da promijenimo. Hoće li nam se sve i dalje svoditi na to da nismo zadovoljni, nešto nam neštima, ali koncepte svog života, svojih programa, svojih prioriteta, da i dalje nikako ne mijenjamo, subhanala. Nama se Ramazani, kao što sam rekla, sveli na tu prvu noć teravije, tad su uvijek puni parkinzi pred svakom prodavnicom, vidiš da ljudi užurbano se sjetli da će doći večeras, vrijeme se hura, traži šta bi mogli jest. Poslije teravija traži se, čak se piše po internetu koja prodavnica radi 24 sata ako su teravije kasno, i subhanallah, to je žalosno stanje, znači da u ovakvoj situaciji mi ne možemo da kažemo, ne možemo ni na koji način da se poradimo sa ashabima radijallahu anhuma koji su eto spremali se 6 mjeseci prije Ramazana. Ne možemo da mi da kažemo da jedva čekamo Ramazana, ponašamo se ovako. Mi riječima stalno pričamo kako nam nedostaje Ramazan, kako ga jedva čekamo, kako osjećamo žalost što je prošao kad prođe. I uporno iz godine u godinu tako, međutim svojim djelima ne dokazujemo baš subhanallah da ga nestrpljivo očekujemo upravo zbog ovih priprema subhanallah koje se uvijek izvode u zadnjem trenutku. Danas se snimaju razni dokumentarci sa starim nanama i dedama da ne iščeznu njihova subhanallah svjedočenja prilikom preseljenja, da nam i oni ne preseli, da ne izgube se s njima sjećanja na istinske čari Ramazana, njihovih Ramazana koji su bili u mnogo težim uslovima u kojima se mi sad nalazimo i zbog koji stalno iznalazimo nova opravdanja za udaljavanje od Kur'ana i Sunneta. U toku, subhanallah, prije same korone uvijek nam je bilo opravdanje, vjerujte mi, u većini slučajeva, znam, moja dava je, ne mijenja se iz godine u godinu, samo raste, alhamdulillah, rabbil alamin. I mogu da pogledam realno, napravim nekakvu realnu sliku, realno poređenje nakon Ramazana, subhanallah. Hoću da kažem,
prije Ramazana, prije same korone, velikoj većini je bio izgovor nezadovoljstvom provedenog Ramazana, to što su jako zauzeti bili, stalno je nešto užrbano, neki stres, ovi moji Evropljani kažu stres, stalno je neka trka, nema se vremena, ne stiže se, uvijek su sestre nezadovoljne same sobom, ali sve to se veže za nedostatak vremena. I pravda se time što su zaposlene, što trče, odvode djecu u školu, dovode. U svakom slučaju vrijeme je bio problem. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala nam poslao koronu kao najveći demant. Korona je bila idealna prilika i često vam to spomenem, subhanala, vallahi bilahi, prvo sebi pa onda vama. Korona je bila najbolji ispit, odnosno suočavanje sami sa sobom. Kad je došla korona i onda smo imali policijski sat, imali smo zatvorenost, nisu djeca išla u škole, nismo dočekivali nekog s posla, ne znam, ispraćali i tako dalje, sve ono čime smo se pravdali. Korona je bila prilika da, eto, subhanallah, suočimo se sami sa sobom i kada je u pitanju sam taj Ramazan, da ga doživimo ono maksimalno, bez ikakvih prepreka, bez ikakvih ometanja, i o tome smo u predramazanskom predavanju u toku korone pričali, subhanallah. Moje večerašnje predavanje, uzimam Allaha za svjedoka, nije nikakva kritika, nije kritika upućena pojedincu, već samo pokušaj da se vratimo na one istinske vrijednosti boravka na ovom svijetu na kojem još uvijek jednom godišnje se spušta ona neopisiva Allahova milosti i nebrojene počasti koje on milostivi, samilosni nudi onima koji tragaju za srećom, za profitabilnom trgovinom. Prije same pripreme za Ramazan, subhanallah, prvo uputimo dovu Allahu, subhanallah, ta'ala, da nam pomogne da očistimo svoj nijet i da nam omogući da ovog Ramazana postignemo maksimalnu nagradu, da nam otvori puteve svoga dobra, jer nijedno dobro nije djelo od nas, subhanallah, već od Allaha, subhanallah, ta'ala. I sa njim ono što je na izgled nemoguće, postaje moguće. Allah subhanahu wa ta'ala nam sa dovom iskrenom otvara vallahi riznice svoga dobra i otvara takve puteve koje nikad u životu nisi mislila da ta vrata ti hajrata, ta vrata hajra, ta vrata dobra mogu tebi pred tobom biti otvorena. Vjerujte mi, govorim iz ličnog iskustva. Bilo je jako puno situacija, subhanallah, puno subhanallah puta sam mislila da za Ramazan, čak tačnije nisam imala mogućnosti, subhanallah, ni za kakvu pripremu, veću pripremu, subhanallah, osim ove dove Allahu, subhanallah wa ta'ala, gdje sam ono iskreno molila Allaha, ja Rab, molim te, otvori mi vrata svoga dobra, omogući mi da ovaj Ramazan iskoristi maksimalno. I to, ta dova nije počela u oči Ramazana, ta dova je bila, Allah subhanahu wa ta'ala zna naša djela, i molim uzvišenog Allaha da me niko pogrešno ne shvati, ali zaista oni koji me poznaju dovoljno privatno, poznaju, znaju da moja priprema za Ramazan zaista jeste od Ramazana do Ramazana iz milijun razloga. Prvi razlog jeste sunet subhanala. I ako dovimo godinu dana nakon što prođe jedan Ramazan i molim Allaha subhanahu wa ta'ala odmah za sljedeći Ramazan, ako ga doživimo, da doživimo u Allahove milosti i njegovim blagodatima, da nam Allah subhanahu wa ta'ala pomogne da taj Ramazan iskoristimo maksimalno, kako bismo uzeli maksimalne nagrade, jer mi ni ne znamo, subhanallah, na kraju krajeva koliko Allah subhanahu wa ta'ala određeno djelo nagrađuje. Kažem, subhanallah, vallahi, bilahi, Allah mi je svjedok, nebrojeno puta sam se uvjerila da je ova priprema najbolja bila priprema. Jeste bila jedina, nisam imala drugih mogućnosti, ali Allah subhanallah wa ta'ala je otvorio neke subhanallah puteve za koje ono nisam pomislila, na primjer, da ja mogu imati svoj bunar, neko tamo usred Ramazana napravi za mene bunar. Nisam pomislila, subhanallah, da mogu da spasim život, neko pokuša izvršiti samoubistvo usred Ramazana, pa subhanallah, uz Allahovu pomoć baš mene nađe i Allahovom odredbom, Allahovom milošću, nikako mojim dijelom, subhanallah, biva spašen taj život.
i tako dalje i tako dalje. Ja ovo samo govorim, ne da bi nešto, sačuva me Allah toga, subhanallah, sačuva nas Allah rijalka, pretvaranja, ne da bi sebe nešto uzvisla, nego samo ovim podstičem vas da vi prepoznate, da prepoznate plodove svojih dova koji možda niste bile svjesne. Kad ste nekad rekla gospodaru na početku Ramazana ili nekad rekla gospodaru otvori mi vrata svoga dobra ili omogući mi da činim dobra djela, omogući mi da činim najbolja dobra djela i onda niste bile ni svjesne koliko vam je Allah omogućio, ali ovako možda kroz priču subhanallah vjernik vjernika podsjeća kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Drage moje sestre, prije nego očistimo naše kuće i javlije, hvala Allahu uzvišenom taj sunet, odnosno ta tradicija još uvijek je, u Bosni mislim da je više tradicija, još uvijek je koliko toliko sačuvana, očistimo mi prije avlija i naših kuća svoja srca i rasteretimo svoje umove, očistimo korov koji nam uzima energiju, jako puno energije koja bi trebala da bude uložena na robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Oslobodimo prostor u našim mozgovima i srcima kojim ćemo iznalaziti razne mogućnosti kojih vjerovatno nismo ni svjesne, a koje su nam date na raspolaganje za postizanje Allahove milosti, a time i najvećih dženetskih stepena. Dovoljno subhanallah da kažemo da se djela vrednuju prema nijetu i da Allah subhanallah wa ta'ala naša djela koja nanijetimo subhanallah da uradimo, makar ih ne uradili, Allah upisuje kao da smo uradili, ako uradimo, biva nagrada od 1 do 700 puta, pa i više od toga nagrada. Onome koji želi da preseli kao šehid, nagrada je šehida, pa makar preselio u bolesničkoj postelji, a razne kategorije su šehida, može Allah subhanahu wa ta'ala da nam da i oboljenja i načine preseljenja koja se ubrajaju u šehide. Kada spomenu ovaj subhanallah prostor u našem umu, sad je taj prostor našeg uma zaokupljen u najmanju ruku nepotrebnim, beskorisnim poslovima, a veoma često moramo priznati subhanallah i međusobnom nadmetanju, dunjalukom, bilo da se radi o imetku, karijeri, izgledu, odmorima, bilo da se jesici zapošljavaju gibetom, prenošenjem vijesti, otkrivanjem sramota, istraživanjem tuđih mahana, pogotovo ako spomenemo samo internet, ne, bojim se da ću otići od teme. Znači dovoljno samo čovjek da uđe na internet i onda da vidimo čime se mi to takmičimo. Sve je to demant za nas da kad kažemo spremamo se za ahiret, a mi se takmičimo dunjalukom i prikazujemo se kao oni koji su zaljubljeni, opsjednuti dunjalukom, subhanala. S obzirom da je ovo vrijeme koje je na izmaku, što često zaboravimo, koje je samo što nije prošlo, u što se uvjeravamo sve češće kroz razne opomene koje nam Allah subhanala wa ta'ala šalje u vidu kolektivnih iskušenja, kao što su poplave, zemljotresi, evo imali smo situaciju sada u Turskoj i Siriji, vjetrova, suša, pandemija, ratova, razni fitni. Bilo da nam šalje opet pojedinačne opomene, na primjer u povećanom broju iznenadnih smrti, nasilja, razni bolesti, preveliki broj, ono po našem razorovanju, prerano ugašenih mladih života, pa i djece u najranijoj dobi koja oboljevaju od bolesti odraslih osoba. Imate sad djecu koja preseluju srčanog udara, ne znam, imaju možda ni udar, subhanallah. Uzimajući sve ovo u obzir, pa gledajući opet s druge strane naša stanja pojedinačno, nemamo nikakvog opravdanja da odugovlačimo sa, hajde da kažem, vraćanjem na tvorničke postavke. Kad kažem vraćanje na tvorničke postavke, ja tu mislim do samog šehadeta i do preispitivanja vlastite akide, vlastite, ne tuđih tamo akida, ahlaka i povjerenja u Allaha subhanahu wa ta'ala. Može neko da dođe i kaže tekfirim ovo ono, sačuva me Allah toga subhanallah, ja sebe stalno kad preispitujem se skroz do šehadeta, da li čvrsto vjerujem u Allaha subhanallah, da li to vjerovanje potvrđujem svojim djelima.
jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onom ashabu kazao kad ga je upitao šta je najbitnije, čega da se drži, da je na savjetu ime, da je kratko, jasno i da mi je dovoljno. Kaže, izgovori šehadet, odnosno kaže da vjeruješ i na tome ustraj. I svako od nas, krenuši od mene same, pa onda i svako od nas, subhanallah, treba da preispita i svoj šehadet, svoju akidu, na čemu smo, svoj ahlak, svoj odnos prema Allahu, subhanallahu ta'ala, povjerenje u njeg, oslonac na njeg i tako dalje, subhanallah. To je obavezno potrebno nam. E, ružo moja, kad god hoćemo u životu da napravimo velike promjene, subhanallah, ili imamo neke ciljeve, uvijek smo se podsjećale, evo, na ovim našim raznim druženjima, predavanjima, na psihometodu koja je zaista onako veoma učinkovita, subhanallah, a to je da svom cilju odredimo rok. Mi muslimani, subhanallah, ono, od mektepskih dana pa nadalje, naučeni smo od malih nogu da uglavnom se vežemo za prvi dan Ramazana ili za 27. ramazansku noć ili za Bajram. Sve će neke promjene napraviti u tom periodu, a pritom potpuno zaboravljamo da nam je smrt bliža nego jaka za vratom i da svakim našim novim otkucajem našeg srca, subhanala, bliži se rok našeg trajanja. Bliži se rok našeg trajanja i bliži se, sestre naše, moje drage, subhanala, bliži se odlazak sa ovog svijeta, prelazak u jedno drugo stanje, u druge svjetove gdje ćemo ubirati plodove onoga što smo ovdje posijale. Prelazak u berzah, iz berzaha u dženet ili u džehenem. Danas, večeras, sijemo ono što će odmah početi klijat. Hoćemo već možda sutra ubirati u sljedećoj stanci u berzahu. Ako večeras donesemo odluku, evo, preispitamo svoj iman, preispitamo svoj ahlak, preispitamo svoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala i drugim ljudima, pokajemo se iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala i ono, istinski se restartujemo na tvorničke postavke subhanallah, već smo posijali sjemenku koja automatski počinje da plija. Možda će to biti jedino što ćemo uraditi, ali vallahi sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, uzmimo u obzir koliko je ashaba radijallahu anhuma samo ovo i imalo, i oni su od onih kojima je obećan dženet. Nisu imali prilike ni da obave jedan namaz, čak da isposti ni jedan dan Ramazana. Nisu imali ništa osim šehadeta. Izgovorili šehadet, čuli poziv uz džihad, otišli u džihad i preselili kao šehid. Bilo je dovoljno. Budimo svjesni ove sjemenke koje mi sijemo na ovom svijetu. Ovaj dunjaluk je jedna velika bašta na kojoj mi sijemo šta hoćemo. Izbor je na nama i to je velika naša prednost, alhamdulillah, rablavu nije. Neko bi kazao da je teret, jeste, to je teret koji nije prihvatilo ni jedno Allaho stvorenje, puno jače od nas, od planina, nebesa, zemlje i tako dalje, i subhanallah, ali ako smo savjesni, nešto je nama Allah subhanallah ta'ala dao što nije dao drugim stvorenjima, a to je jak razum, alhamdulillah, rablavu nije. Znači, mi svojim razumom moramo uvijek da razmišljamo, uvijek da budemo svjesne razumski da smo na ovom svijetu kratko, da na ovom svijetu Allah subhanahu wa ta'ala dao nam je jako puno toga na raspolaganje, da u skladu sa svojim mogućnostima, onim što nam je Allah dao, imamo mogućnost, odnosno imamo izbor šta ćemo s tim, da li ćemo u to da se zaljubimo i ljubomorno čuvamo, i da nam to bude svjedočanstvo za nas na sudnjem danu, potpuno svjesni ili nesvjesni da to makoliko voli, ostaće sve iza nas, kaže subhanallah Džibril poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, voli koga hoćeš, radi šta hoćeš, ali znaj da ćeš se od njeg rastati, subhanallah. Koliko god mi volili dunjaluk, vezali se za njeg radili, ne znam šta sve, subhanallah, moramo biti svjesni da ćemo ga napustiti, pa bar ga napustiti. Izbor je naravno na nama da ga napustimo dostojanstveno ili gubitnički. Mi kao vjernička skupina, inšala, zato se i ovdje okupljamo jedne drugi, da podsjećamo, želimo da ga napustimo, subhanala, pobjednički.
Zato počnemo sad da pravimo program za Ramazan, još uvijek nije kasno. A one koje se sa mnom druže godinama, sigurna sam da su već finalizirale one osnovne pripreme. Ja sam bila završila još prije mjesec dana materijalni dio. Sigurna sam da ste vidjeli da je neko ko me jako dobro pozna i tu srce kao je provalio moj podrum, kojom prilikom je doslovno ispraznio sve police i zamrzivač, kao i sve one tehničke stvari koje, eto, zbog skučenosti prostora su stajale u podrumu. Tad ste se me, mnoge mi se javile, mnoge ste komentarsale da bar nisi toliko pripremala i baš vi, i baš upravo vi koje ste subhanala tako govorile da bar toliko nisi pripremala, vi ste sebe bolje večerašnje teme. Jer ja se, sestre moje drage, nijednog trenutka, wallahi billahi, nisam pokajala što sam se suneta držala. I što sam se trudila da Ramazan ono baš dostojanstveno provedem, pripremala svoju ramazansku riznicu i divila joj se kad sam je upotpunila, subhanallah, alhamdulillah, Allahu zahvaljivala. Trebala bi se sigurno kajat da sam trun harama unijela i da sam nekom nešto uskratila ili nekog oštetila. Svojim krvavim žuljevima, alhamdulillah, rabbil alamin, sam sijala i radila uz Allahovu pomoć i Allah je dao taj bereket koji se nadam da je upisan prije Ramazana i da je meni ramazanska nagrada počela teći, evo, 2 mjeseca Ramazana. I opet sam nastavila da se spremam ubrzano i to bez odgađanja i opet ću uvijek tako raditi, ako Bog da inšala, dok god ima života u meni dok čekam Ramazane. Neće se ništa promijeniti. Možda će me još opljačkati 100 puta, ali opet ništa neće se promijeniti. Pitanje zašto toliko unaprijed pripremati je često pitanje koje ste mi postavljale. Pa sestro moja draga, šteta je izgubiti ramazansku sekundu u odlasku na pijace, prodance, na mjesta gdje se ljudi miješaju, lažno se zaklinju, psuju, gdje se mi mimoilazimo sa... Mimoilazimo se sa nadalično obučanijim i muškarcima i ženama, gdje u svakoj trgovini se čuje nenormalna, glasna, nemoralna muzika, niz drugih razloga zbog kojih bolje je svesti se na minimum, subhanallah, ono što možemo. Na minimalno odlazit u trgovine, u pijace tokom Ramazana. Da prije svega iskoristimo 5, prije drugih 5, a o čemu sam ja pričala u 5 predavanja, pa neću večeras subhanala to spominjati, veoma malo ću spominjati hadise i ajete. Sa druge strane, puno manje ćeš potrošiti, puno lakše ćeš pripremiti kad to radiš od Ramazana do Ramazana, nego kad kompletnu kupovinu svedemo na noć prije Ramazana. Ja tu ne bi mogla ni zamisliti, subhanallah, kako oni im koliko potroše, kako pa njima je Ramazan teret, subhanallah, kad ti dođe Ramazan, a ti u tom Ramazanu, u tom mjesecu najviše trošiš, ne znam, za mene bi to bilo psihičko opterećenje da svedem kupovinu na noć prije Ramazana, ili one koji čuvaju police možda od pranja, od prljanja, pa stalno ih nešto lickaju, nek su one prazne, pa idu u prodancu po 2 paprike, 1 patližan i tako dalje. Subhanala, meni je tu, poštujem svačiju odluku, ali meni je tu van pameti, ja sam u životu bila puno puta gladna i ne bi se usudila tako živiti uopšte. Imamo divan primjer na kraju krajeva, subhanallah, iz priče o Jusufu alejhiselamu, o 7 gladnih godina i 7 godina blagostanja. Znači, on nas je fino podučio, subhanallah, kroz Kur'an, Allah subhanallah wa ta'ala obavijestio nas kako da postupamo. Ne znam kako će naše stanje biti sutra, ne znam ni ja ni ti, subhanallah. Možda nećeš moći otići do prodanci, možda će biti rat, možda će biti opet neka mogućnost, nikakvu, subhanallah. I konačno, onaj najvažniji razlog, ako vlastito trošenje svedemo na minimum u Ramazanu, imat ćemo puno više mogućnosti za još jedan sunet, a to je da što više dijelimo u Ramazanu i da budemo poput poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znate da je on bio poput blagog povjetarca, možemo što više da u tuđe živote unosimo radost, osmijeh, ugodnost, ako razmišljamo, subhanallah, prije Ramazana i u Ramazanu svedemo samo na dobročinstvo prema drugima i minimalno
ostavimo za trošenje za sebe. Dakle, nakon što smo očistile ovo srce, nakon što smo se istinski pokajale za naše grijehe, koji su najveća prepreka naših dobrih dijela, treba da užrbano pristupimo ostalim pripremama. Lijepo je da se u našim kućama i javljajama osjeti miris, okus i svjetlost Ramazana, jer će nam to neminovno probuditi i radost i euforiju u srcu. Pripreme će teći puno lakše i sa većim užitkom kad se sve oko nas u što pogledamo, subhanallah, blista, sjaji, ne znam, ima posebnost, veličinu, odaje neku poruku da nešto veliko, nešto lijepo, nešto bitno nam predstoji. Onda započnemo i tjelesnu pripremu, sestre moje drage, tako što ćemo makar ponekad podsjetiti ako nemamo ustaljenu praksu posta Davudu ovog posta, posta ponedjeljka i četvrtka kada se djela uzdižu Allahu, ili post bijelih dana čija je vrijednost kao 10 drugih dana, pa 3 bijela dana upotpunjuju mjesec dana posta. Sigurno da oni koji nisu navikli da poste tokom godine pola Ramazana provedu u patnji, a drugu polovinu u pripremi za Bajram. Iskoristimo slobodno vrijeme prije zauzetosti i to stalno ponavljam sestrama, već sad obezbijedimo u skladu sa svojim mogućnostima Bajramaluke i Bajramsku odjeću za sebe i ukućane kako ne bi najblagoslavljenije zadnje dane trčalo po prodavnicama i pijacama, a noću odmaralo od tog trčanja. Možemo i svojim rukama da napravimo subhanallah puno toga za bajramske poklone, možemo da prepravimo staru odjeću sa sitnim dodacima, možemo da dodamo sitnicu neku poput neke čipke, nekog svjetlećeg dugmeta, neke perlice, nešto, pa ćemo od starog napraviti novo, od svakodnevnog napraviti svečanu, a tu isto možemo izvući konac kad prođe Bajram i vratiti se na onu staru. Napravimo program ramazanskog menija. U tom ramazanskom meniju trebalo bi uvijek podstičem da utiču, odnosno da učestvuju svi članovi naše porodice, da i oni kažu šta bi volili da jedu u toku Ramazana za iftare, za sehure. Napraviš spisak, a onda iz tog spiska automatski znaš iz svakog recepta koji ćeš raditi, subhanallah, znaš namirnice koje ti trebaju i većina tih namirnica osim voća i povrća može da se kupi, a uštedjet ćemo puno na vremenu koje bi potrošile na razmišljanje šta ćeš kuhat, a onda u odlasku u nabavku. Pa svakako, subhanallah, nije na odmet, makar subhanallah, da imaš 30 nekih temeljnih jela koja planiraš da praviš u toku Ramazana, i ako Bog da inšala, to će biti velika olakšica. Ostaje ti onda samo da kupiš voće i povrće, ponekad nešto što ti zahvali, ali sve može se sad da obezbijedi i time, kao što sam ja bila uradila, u veliku uštedi, ne moraš uopšte u toku Ramazana da se miješaš tamo, ideš po prodavnicama. Napravimo plan ibadeta, ali u skladu sa svojim mogućnostima, a ne u oponašanju drugih, jer subhanala, nama je cilj, ili trebalo bi da bude cilj, da uživamo u ramazanskom danu i noći, a ne da kopiramo nekog drugog pa da nam postane teret i patnja, a ne stane slaziti uživanja u ibadetima. Ti znaš svoje mogućnosti, ti znaš koliko šta možeš. Napravi program u skladu sa svojim mogućnostima, program u kojem ćeš uživati, a taj program će se sigurno vremenom korigovati i on će se povećavati, ali i tvoj užitak, tvoje uživanje, tvoja slast, subhanallah, bit će samo tvoja, neće biti patnja, neće biti osjećaj krivice što nisi uspjela da iskopiraš nekog drugog, što nisi uspjela da odradiš što neko drugi radi, što ima možda nekakve drugačije navike od tebe. Nemoj zanemariti nijedno svoje djelo, ono je tvoje, bitno je da je tvoje, subhanallah. Bolje je da je tvoje sa užitkom, sa uživanjem, da je 100% fisabilila nego da je kopirano nečije drugo u kome nisi osjetila nikakav užitak i koji će na kraju rezultirati kajanjem. Ali to je malo mi teže pričati, subhanallah, imam zubobolji problema sa zubima. Nadam se da ćete imati razumijevanje. Sama sebi ne zvučim normalno.
Napravimo program u kojem će biti hranjenje postača, pa makar sa jednom kurmom, ako zaista nemamo mogućnost da okupimo postača iz raznih razloga. Ja znam da ima puno sestara koji kriju svoj islam. Tada možemo na druge načine da sebe obezbijedimo onu nagradu za koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ćemo uzeti nagradu nahranjenih i napojenih postača, a pritom ne umanjujući njihovu nagradu. Allah zna naše mogućnosti, subhanala. Danas, valahi, što se tiče toga, danas su zaista mogućnosti beskrajne od raznih uplata, slanja na nečiju adresu, namirnica, para, do dostave iz restorana i prodavnica. Naravno, da bi to bilo realizovano, potrebno je ostvariti neke preduslove, kao što je ideja, adresa osobe koju šaljemo i način na koji ćemo to realizovati. Obavezno se sjetimo i onih koji više ništa za sebe ne mogu uraditi, a sigurno da bi to puno željeli, jer znamo po vjerodostojnim hadisima, oni koji su preselili, volili bi samo da ih Allah proživi, da dijeli iz onog što im je Allah dao i svojih blagodati. Sjetimo se njih, oni su preselili i više ih nema, ne mogu ništa da urade, ali subhanallah, oni se sigurno nadaju da ćemo se mi njih sjetiti. I budimo velikodušni, budimo dobročinitelji prema njima, jer ta djela će biti najiskrenija. Zašto najiskrenija, sestre moje drage? Jer šeitan nam neće moći prići ni na koji način i uplese u naš nijet. Kada činimo dobročinstvo nekom drugom, možda može negdje šeitan da subhanala pokvari naš nijet, da to ne radimo iskreno, fi sebila, da se pomiješa nijet u najmanju ruku, da radiš u ime Allaha i radiš što očekuješ, zahvalnost, korist, ili da će ti nekad valjati ta osoba kojoj pomažeš. Ali kada je u pitanju, subhanallah, činjenje hajrata za one koji su preselili, od kojih nemamo nikakve više koristi, subhanallah, nego korist oni imaju od nas, tu je nijet 100% ispravan, iskren, i šeitan mu ništa ne može naškoditi. Znamo da je jedan od velikih ibadeta zahvalnost Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima, koje nikako ne možemo da pobrojimo. Ali ako sad počnemo da zapisujemo, odvojimo jednu svesku ili jedan dio sveske ili rokovnika, sigurno da ćemo u toku Ramazana, odnosno do kraja Ramazana, biti upisane kao zahvalne Allahove robinje. Znamo da zahvalnost Allahu subhanahu wa ta'ala ne samo da čuva naše blagodati, nego ih i povećava. I to je jedan od ibadeta koji, ono što sam ja primijetila, jako je puno zapostavljen općenito, a ne bi smio da bude zapostavljen u našim životima, a kamali u toku Ramazana. Dova je srž ibadeta. I najmoćnije oružje, naravno, subhanala, koje nedovoljno koristimo, a Ramazan je prilika da promijenimo svoje cjelokupno stanje, da uzvratimo na dobročinstva onima koji nam dobročinstvo čine ili su nekad činili. Sredstvo da se zaštitimo od onih koji nam zlo žele, a mi ih ni ne znamo, teških iskušenja, zaštitimo svoje porodce, svoj imetak, da pomognemo u nesrećeni, budemo od koristi onima koji će poslije nas doći i onima koji su bili i nestali. Svima njima, bivšim, prošlim, oni koji su prošli i budućim, i nama samim, subhanallah, i umetu, i za dženet, i zaštitu od džehenema, i za berza, i sve što želimo, subhanallah, možemo sada da dovimo. Ukoliko se osloniš samo na ubjeđenje da ćeš biti nadahnuta u toku Ramazana, da učiš najljepše dove, da se svega i svakog sjetiš, bojati se, sestro moja draga, da ćeš se kajat poslije Bajrama. Zato molim te, Habibe, predlažem ti da već sad odvojiš jedan rokovnik ili svesku samo za tu namjenu i da počneš pisati ove koje ćeš dobiti u toku Ramazana, pred iftar, između namaza, pred sehuri, u posljednjim ramazanskim noćima, dok budeš tražila noć kadru. O čim fadiletima nema potrebe ja da pričam, subhanala, mi smo te fadilete naučili na pamet, međutim, opet, kao što sam subhanala kazala, praksa nam drugačije.
pokazuje, a ono što kada je u pitanju ovaj rokovnik i ova sveska u kojoj ćemo zapisivati, inšala, to je sveska koja će biti sigurno, subhanallah, nešto što ćemo koristiti ostatak svog života, subhanallah. I možda kada preselimo, možda neko nađe taj naš rokovnik, možda neko nađe i naslijedi tu svesku, subhanallah, i nastavi da dovi iz nje. S druge strane, to je sveska u kojoj uvijek, u svakoj situaciji možemo ponovo i poslije Ramazana da se pripremamo za sljedeći Ramazan, da dopisujemo, upisujemo ono čega se sjetimo. I smatram, subhanallah, da svaka ona sestra koja se samo osloni na mišljenje da će iskoristiti priliku, da će dobiti sveobuhvatno, da će biti nadahnuta lijepim dovama, da će biti skrušena u dovama i samo se osloni na to, bojim se da će opet doći Bajram kajanja. Što prije započneš pisanje, veće su šanse da nećeš puno izostaviti jer će svakodnevno se dopisivati, stalno ćeš se nečeg novog sjećati. Pažljivo izabiri osobe koje ćeš pozvati na iftar i dobro se čuvaj nepravdi. Nemoj da se na tvojim iftarima nalazi samo tvoja familija i tvoje prijateljce, a da zapostaviš muževu familiju i njegove prijatelje, njegove iftare. Boj se Allaha, sestro moja, u pogledu pravednosti, subhanallah, ostavi svoj ego po strani, ostavi što on nije zaslužio, ostavi što oni su ovakvi ili onakvi, molim te, iskoristi Ramazan maksimalno da učiniš dobro i onima koji tebi možda ne čini dobro. Subhanallah, nemoj da te strah od nereda u kući koji će se desiti nakon što svoje djece omogućiš da oni pozovu svoje prijatelje i napravi iftar, subhanallah, odnosno oni kažu da oni napravi iftar uz tvoju pomoć, osim ako se radi veoma maloj djeci koja ne pamti i ne znaju poruku i pouku iftara. Lijepo je da naša djeca odrastu sa nečim što će biti samo njihovo. Lijepo je da naša djeca imaju mogućnost da kažu, obzirom da trpe i naše iftare, iftare odraslih i neke goste koji remete njihov mir, njihov red, spavanja, učenja ili općenito narušavaju njihovu privatnost. Lijepo je da se osjete članovi džemata koji se porodica zove. Lijepo da oni imaju mogućnost da nas ne znam, na iftar zovu ili makar to bila večera svoje prijatelje i da imaju mogućnost eto, da se raduju. Naravno, ovo se ne odnosi na malu djecu, ali mi znamo, subhanallah, koja su djeca koja mogu to da pamti, mogu da doživljavaju, mogu da se sjećaju i možda to bude sebe da nečije dijete koje inače ne živi u vjernitkoj porodci osladi se, zavoli Ramazan i sutra bude subhanallah od postača, sutra bude od onih koji će kazati ja ću ako bude inšallah kad budem imao svoju porodcu ovako raditi za svoju djecu, za svoje članove porodce. Možda to dijete bude sebe svojim roditeljima upute, Allah zna najbolje, nama je najbitnije da mi očistimo svoj nijet, a kažem za realizaciju ovog projekta uvijek sestre kažu joj ko će očistiti naredi za njih. Onaj ko se nada nagrade od Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj ko će to očišćenje smatrati ibadetom. Posebno imaj plan za posljednje ramazanske noći, ukoliko ne možeš biti sigurna da će tvoji gosti ti otežak vagu dobrih dijela, uvijek to pričamo subhanallah. Ukoliko se neće pridržavati granica Allahovi, ukoliko neće paziti šta je halal, šta je haram, tad nemoj dozvoliti da baš u posljednje noćima Ramazana tvoja kuća bude okupljalište onih koji će ogovarati odsutne, istraživati mahane i uznamiravati svojim mjesecima meleke. Nemoj praviti iftare za goste u takvoj situaciji, subhanala nikako, već se posvijeti drugim ibadetima. Ne mora biti samo ibadet taj da hraniš postače. Ako ćeš nahraniti postače i time izgubiti nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala i mnogobrojne blagodati i dočekat kraj Ramazana među prokletima, onda subhanallah radije nemoj nikako da praviš iftar. Ako možeš da obezbijediš da
da ti dani budu dani, odnosno noći ramazanske, posljednjih noći Ramazana, da bude taj iftar ili iftari sačinjeni od onih koji će ti uputiti najljepše hajr dove, koji će biti iskreni u svojim dovama, koji će kazat nešto novo od islama, koji će pozvat na neko dobro, odvratit od zla, koji će dati neki lijep prijedlog, od koji će se okoristi za ahiret prije svega, onda subhanala naravno to treba da bude kao jedno od dijela koji se smatraju ibadetom, odnosno jedno od programa koji mora biti uvršten u tvoj ramazanski program. Ružo moja, onako kako smo spominjali u našem prošlom predavanju, odnosno onom zadnjem koje sam ja održala, da nije ista težina grijeha počinjenog negdje u Evropi, u Sarajevu ili bilo gdje u Sandžaku, kao u haremima u Meki i Medini, kao što isto tako nije, subhanallah, ista težina grijeha počinjenih van Ramazana kao u Ramazanu. Baš isto kao i dobra djela nisu ista u Ramazanu, alhamdulillah, rabbil alamin. I mimo Ramazana. Zato nam Allah subhanahu wa ta'ala daje priliku Ramazanu da se oprostimo od grijeha, da otvorimo nove strance svog života, da otežavamo vagu dobrih djela i tako dalje. Nikad to ne mojmo smetni s uma, ni jednog jedinog trenutka. Jer u Ramazanu se suočavamo sami sa sobom, dok su šeitani vezani, povezani su subhanahu i na dno okeana bačeni, baš zbog nas. Nalaze se tamo u dnu okeana, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ne bi vjernike ometali od ibadeta, od robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Ono što mi činimo iz navika naših, to je ono u nama, i subhanallah, nemojmo dozvoliti sebi subhanallah da u Ramazanu činimo grijehe, da budemo lošeg ahlaka, jer Allah subhanallah wa ta'ala ne traži od nas, nema nikakve koristi od našeg gladovanja, naše žeđi, ostavljanja strasti, ako ne vodimo računa o svom jeziku, ako ne vodimo računa o svom srcu, ako ne stavimo sve to pod kontrolu, subhanallah, od toga nema nikakve koristi. Mi postimo radi sebe, ne radi Allaha subhanallah wa ta'ala. Mi sebi dokazujemo ko smo i šta smo upravo u toku Ramazana suočava, isto kao u iskušenjima. Allah subhanahu wa ta'ala nam se zakljeo da ćeš nas iskušavati. Zar mislite da ćete reći da vjerujete da nećete biti iskušani? Iskušavani bili oni prije vas da bi Allah ukazao na one koji istinu govore i na one koji lažu. Baš sam pričala subhanallah sa sestrama nedavno na jednom predavanju. Subhanallah, ovaj ajet shvatamo kao sliku koju kada nas Allah iskuša mi pokazujemo drugima o nama. Ali došla je situacija kada je naš Omar rahmetullahi alejhi preselio, subhanallah, kad sam prvi put u životu sebi rekla, pa sad Allah me iskušao da meni pokaže da ja sebe sama suočim se sa sobom, da vidim kakva sam na iskušenju, a kakva sam u blagodatima, subhanallah. I isto tako subhanallah, takav ispit kao što je ispit nas sami u toku iskušenja, takav je ispit i u toku Ramazana, kada su šeitani svezani, kada se mi suočavamo sami sa sobom, dolazimo do izražaja ko smo mi i šta smo. Evo i prije Ramazana, kao što je i sama tema, subhanallah, evo bližimo se kraju, i prije Ramazana idealna prilika da počnemo da radimo na tim vježbama, na popravljanju našeg ahlaka. Naravno da insan ne može odjednom da se popravi potpuno, ne može insan odjednom da popravi sve loše osobine, da pogotovo onaj koji je tek iz džahilijeta ušao u islam, pa fali mu puno toga, ali ne smijemo ni da kažemo da ne može, jer znamo oni na koje najviše se gledamo, koji su nam najdraži, sa kojima dovimo da se susretnemo na ahiretu i budemo njihove komšije, subhanallah, imali su težak džahilijet. I šta ih je promijenilo? Promijenio je šehadet. Podrazumijevalo je nakon što kažu, zato sam rekla, povratak na tvorničke postavke mora biti do šehadeta. Njima je šehadet značio da moraju se oprostiti svega onoga što ne pripada šehadetu.
Tako i mi, sestre moje drage, moramo da radimo, znači, na svojim osobinama, da radimo na sebi samima prije Ramazana, da vidimo šta su tu naše mane, da jednu po jednu polako uz Allahu u pomoći dovu Allahu subhanahu wa ta'ala eliminišemo, da zamolimo one koji nas vole, oni koji su nam bliski, oni koji nas žele da vide u dženetu, oni koji žele nama ono što žele samima sebi, da imaju hrabrosti, da nas potpomogu, da kažu, sestro, griješi, čekla si da ćeš ostaviti tu, sestro, hajdemo zajedno, da ti bude onaj oslonac, podupirač, subhanala, na putu do dženeta. Dakle, subhanala, što prije počnemo, ako Bog da inšala uz Allahu u pomoć, i sam Ramazan dočekat ćemo u jednom drugačijem stanju, ono stanju našeg uma i srca, što sam rekla s početka predavanja. A kada dođe već Ramazan, ako Bog da inšallah, Allah subhanahu wa ta'ala će nas pomoći time što su šeitani i džini povezani, pa će nam biti lakše i moći ćemo, ako Bog da inšallah, da izađemo iz Ramazana ono potpuno druge ličnosti, ako Bog da, sa otežanom vagom dobrih djela. Uglavnom ne smijemo nikad smetnuti s uma, jer u Ramazanu, kažem, suočavamo se sami sa sobom. Ne smijemo ni da smetnemo s uma da je Ramazan nam prilika da izađemo potpuno čisti od grijeha sa teškom vagom dobrih djela. To nam je svima cilj, zar ne? Znači, to je osnovni cilj Ramazana, da očistimo se od grijeha koji su kod svaki od nas prisutni, da ne budemo ohole, da ne budemo umišljene, da ne budemo samodopadljive, da nijedna od nas nema tako visoko mišljenje o sebi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi Ademovi sinovi su griješnici, a najbolji oni koji se najviše kaju, svaka od nas je griješnica. Ja prva, pa onda vi za mnom, mašala, vidim vas koliko stotina. Sve do jedna smo, sve do jedna definitivno griješnica, subhanallah, ali evo, Ramazan nam je svima cilj, subhanala, i prilika koju Allah subhanala wa ta'ala daje, zato što nas više nego što mi volimo same sebe, zato što nam voli dženet više nego što mi ga želimo same sebi, daje nam Ramazan, daje nam priliku da se očistimo od grijeha i da ne samo očistimo se od grijeha, nego da izađemo iz njega sa teškom vagom dobrih djela. I imamo mogućnost, ako kažem, ono što je subhanala poenta kompletnog ovog predavanja, ako se budemo držali suneta kog smo zapostavili, živimo od Ramazana do Ramazana, kad doživimo Ramazan, preživimo ga onako kako je Allah zadovoljan, ispraćamo ga 6 narednih mjeseci, onda počinjemo se spremati za sljedeći Ramazan, moramo, subhanala, u toj situaciji da pazimo maksimalno, odnosno da čuvamo onu vagu svojih dobrih djela, i ona će samo rast. I lako je, lako. Vidite koliko nas Allah voli, koliko nam je ostavio mogućnosti, zaista izbor je na nama. Da se oslobodimo grijeha i da konstantno raste vaga dobrih djela, i opet imamo novu šansu ako nas Allah subhanahu wa ta'ala poživi, subhanallah, da ga dočekamo uopšte. Zatim, subhanallah, ne smijemo smetnuti da je naš krajnji cilj, hoćemo Firdeus i odobrano društvo i ništa manje od toga. U skladu s tim se moramo ponašati. Za taj dan se valjda spremamo, subhanala. Ovaj svijet, sestre moje drage, samo što nije prošao. I neka je vola. Mi se ne vežemo za njega. I za njim ne žalimo. Već sljedeća stanca, kaburska širena, kaburska svjetlost, subhanala, život u berzahu, nekom je kaburski azab, subhanala. Za nas, subhanala, sljedeća stanca, berza, je stanca koja, ako Bog da inšala, bit će konačna širina, konačna ljepota. Tome se nadamo, to nam je cilj. Ako postavimo to za cilj, ali istinski cilj, bez primjese ovo dunjalučku, ako budemo iskrene sama prema sebi, znate, mozak se ponaša u skladu sa onim što mi mu naredimo, odnosno svaki cilj koji mi postavimo ispred sebe, automatski mozak se u skladu s tim počinje ponašati. Već ti daje ideje, već znaš puteve, koji su to putevi koje Allahov zadovoljstvo vodi. Znao koji su putevi koji vode kaburskom mazabu, a koji su putevi koji vode kaburskoj ljepoti, konačnom uživanju, konačnom odmoru. Tome težimo i moramo to da postavimo za svoj cilj, i u skladu s tim odmah ćemo se, ako Bog da inšala, počeje da ponašamo. Subhanala, ovaj svijet, evo, samo što nije prošlo. Nek ide,
nekide. Razdvojenost će tu biti od vjernika i nevjernika, od munafika, iskreni, nek prolazi, subhanala, nek dođe taj dan razdvojenosti, nek se vidi razlika koja je na čemu, subhanala. Mi žurimo, subhanala, u susret Allahu, subhanala, vatala. Ja sam sigurna u to, kad pomislimo na susret sa Allahom, subhanala, vatala, i doček razgovor s njim, bez zastora, subhanala, u dženetu, kad zamišljam, evo, lično, subhanala, u ovom trenutku, evo, zamišljam taj susret, vidite, dženet sam ostavila u drugom planu, vallahi lazim, Allahu hvala na ovom osjećaju. Sestre moje drage, ako zamislimo taj susret sa Allahom i naše korake prema njemu, kad nas glasnik pozove, subhanala, potpuno je zanemariva činjenica da smo mi već u dženetu. Tolika je želja sa susretom sa Allahom, subhanala wa ta'ala, a on da bude zadovoljan s nama. Jer mi smo sa njim već zadovoljni. On nam daje više nego što zaslužujemo. On nas čuva, on nam daje izlaze iz raznih stanja, raznih situacija i dokazuje nam da nas nikad ne ostavlja same i neće ostaviti nijednog trena. Pa zar mi ne možemo, subhanallah, da počinimo se, subhanallah, počinimo se robovanju njemu, subhanallah, zar ne možemo da ovo što nam on nudi na poklon od blagodati, među kojima je jedna od najvećih blagodati, Ramazan i noć kadr u njoj, i silne dove koje možemo da uputimo Allahu subhanahu wa ta'ala, na koje nas on podsjeća, koje nas poziva. Zar to ne zavređuje našu pažnju više i zaokupljenost u toku godine dana da budemo od onih koji 6 mjeseci se pripremaju i 6 mjeseci ispraćaju ovaj mjesec koji nam je on dao na raspolaganje. Ja mislim, sestre moje drage, da smo mi prije svega nepravedne same prema sebi. Nepravedne smo same prema sebi, što zaposlimo se, što tako malo značaja dajemo blagoslovljenim danima kojim se raduju i nebesa i zemlja, koje Allah subhanahu wa ta'ala samo radi nas, samo zbog nas, uzimajući u obzir sve naše grijehe, subhanallah, stvorio i dao nam za priliku, subhanallah, da se oprostimo od grijeha, da otežamo vagu dobrih dijela, da omogućimo sebi ulazak u dženet bez polaganja računa. Nemojmo, sestre moje drage, da se vraćamo, subhanallah, na one godine koje su prošle i da pričamo samo o tome kako nam Ramazane nisu kao nekad, kako nam Bajrame nisu kao nekad. Hajmo svaka od nas pojedinačno krećemo od same sebe, da uradimo šta mi možemo, šta smo mi u mogućnosti, a vallahi lazim smo puno toga u mogućnosti. Puno nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao na raspolaganje svakoj od nas pojedinačno, alhamdulillah, rabbil alamin, time što nas je uputio na pravi put. Hajmo mi da pravimo promjene. Hajde da se osjeti, subhanallah, da mi budemo generacija, da mi budemo one koje, evo, ovaj naš tertil Mubarek, subhanallah, znate li vi da ove sestre, izuzimam sebe, ima puno sestara koje puno više od mene radi, ja puno sam zauzeta drugim stvarima i često sam prisiljena, subhanallah, zbog raznih iskušenja da i otkažem ili pomjerim predavanje, ali puno je sestara ovdje koje je čisto fisabilila bez ikakve nadoknade ovdje rade, znate li tu, subhanallah. I hajde da budemo mi, subhanallah, one koje će početi da mijenjaju one navike, subhanala, koje su ustaljene godinama u ovom našem narodu, još malo pa nam djeca neće znati ni šta je Ramazan. Hajde da mi to promijenimo, hajmo uz Allahu u pomoć, da počnemo, da pripremamo se. Evo, ne imamo 6 mjeseca svi pred sobom, ali imamo mjesec dana. Hajde da počnemo pripreme, a kad prođe Ramazan, inšala, da ga dostojanstveno ispraćamo i da započnemo novu pripremu, one koje Allah počasti da dočekaju sljedeći Ramazan. Molim uzvišenog Allaha da se smiluje imeni i vama, da naša zadnja djela budu ona djela koja će biti prevagnuta, subhanala, na sudnjem danu, da to budu djela, subhanala, koja će nas uvest u dženet firdevs bez polaganja računa, da to budu djela kojima ćemo se ponositi i koja će nam omogućiti da budemo i na ahiretu dobročinitelji. Allahumma amin. Subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa ente astaghfiruka wa atubu ilaik. Halal te još jednom zbog malo otežanog pričanja, ali ako Bog da, inšala, nadam se da je iz srca ušlo u vaša srca i da ste me razumjeli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hvala, da je to samo.